kamere usnimile dramu u realitiju. U realitiju Elita 8 trenutno traje glasanje za najpodmukliju osobu, a tenzije su ponovo eskalirale u kući. Naime, u Beloj kući došlo je do žestoke svađe između Nenada Aleksića, Ša i Ace Kockara, nakon što je Aca optužio repera da je prvi počeo da vređa Anđelu Đuričić. Sukob je ubrzo eskalirao kada je Ša optužio Acu za podmuklost, tvrdeći da Kockar govori loše o ljudima iza njihovih leđa i kada je u potpunosti da ispadne iz takmičenja. Aleksić je istakao da nikada nije vređao decu direktno, ali ga je iznerviralo što je Aca rekao da neće biti dobar otac. "Šta si, ti si prvi vređao Anđelu," rekao je Aca. "Ti si podmukao, ne smiješ u lice da govoriš kad ljudi nisu tu ili kad imaš 1%, treba da ispadneš. Ja nikad direktno decu nisam. Podmuklo je to što si rekao da ja neću biti otac," govorio je Ša. "Tako se ne ponaša neko ko će biti otac," dodao je Aca Kockar. "Ko se ne ponaša neko ko je otac, najlakše je s," nastavio je reper. Uprkos naporima cimera, Ša je nastavio da sa uvredama i pretnjama, izazivajući da će maltretirati Acu i zabraniti mu da jede, a zatim nastavio da još vulgarnijim komentarima, pretnjama i uvredama, usmeren ne samo prema Aci, već i prema njegovoj porodici. "Nećeš jesti, ja ću te maltretirati," ponavljao je Ša. "Skini majicu," rekao je Aco. "Ti si p, hoćeš da te k, ti mamu, šta se treseš, mamu ti j i tatu, sve ću ti da ti j," nastavio je reper.